Predstava Brodolomke je priča o jednom divnom ženskom prijateljstvu koje ne počne divno, ali lijepo završava. Četiri žene koje se liječe od ovisnosti alkoholom i to plesom. One su potpuno različite, svaka dolazi iz svog potpuno drugačijeg miljeja, ali se događaju razne ispovjedi, povezivanja i predstavu koje se smije, pleše, pjeva i plače. Unutar ove predstave ples je zapravo kao nekakva radna terapija kroz koju se prolaze i kroz tu ovisnost i ples je zapravo način izlječenja. Tu terapiju vodim ja, vodim lik Željko, koji je isto bio alkoholičar prije i zahvaljujući toj terapiji je izašao na jedan pravi put. Predstava je rađena u formi recimo mjuzikla, jer mi imamo te i plesne i glazbene i pjevačke brojeve. Brodolomke dođite gledati, a čitajte sve o nama u studiju da znate o čemu se radi.